U Srbiji veći deo dana promenljivo oblačno vreme uz moguće pljuskove, temperature iznad 0 i do 17 stepeni. Najniža dnevna temperatura od 0 do 3 stepena, najviša od 15 do 17 stepeni. Duvaće umeren južni i jugoistočni vetar, tokom vikenda očekivana košava i priliv toplog vazduha sa Mediterana. Početkom sedmice je najavljeno zahlađenje, širom zemlje kiša i susnežica, a na planinama veći snežni pokrivač.